Šarićima blokirana sva imovina. Evo šta se sve privremeno oduzima Darkovoj ćerki, sestri i bratu od nepokretnosti u Crnoj Gori. Imovina članova porodice Darka Šarića u Crnoj Gori privremeno je oduzeta zbog sumnje da je stečena kriminalnom delatnošću. To su ovdašnje pravosudne vlasti uradile na zahtev kolega iz Srbije u predmetu protiv navedenog balkanskog narkošefa i njegove ekipe. Zbog teškog ubistva, stvaranja kriminalne organizacije, šverca droge, ilegalnog držanja oružja i izazivanja opšte opasnosti i zloupotrebe službenog položaja. Njegovom bratu, sestri i ćerki u Crnoj Gori privremeno su blokirani brojni stanovi, firma, poslovni prostori, zemlja. Sutkinja Suzana Mugoša donela je rješenje o privremenom oduzimanju te milionski vredne imovine. Šarić je uhapšen u aprilu prošle godine u Beogradu nekoliko mjeseci nakon što je pušten da se brani sa slobode u sudskom procesu za šverc kokaina. Terete ga da je iz istražnog zatvora preko kriptovane telefonske Sky aplikacije organizovao međunarodni šverc droge, ubistva saradnika i suparnika iz drugog klana, ali i zastrašivanje svedoka u postupku koji se godinama vodi protiv njega zbog pranja novca i krijumčarenja 5,1 tona kokaina iz Južne Amerike u Zapadnu Europu tokom 2008. i 2009. godine.